BRICS i ASEAN pružaju Ankari mogućnost za razvoj ekonomske saradnje, izjavio je predsjednik Erdogan. BRICS i ASEAN su strukture koje nam pružaju mogućnost za razvoj ekonomske saradnje. Učešće u tim strukturama ne znači odustajanje od NATO-a. Ne smatramo da su ti savezi i strukture međusobna alternativa. Iako u savremenom svetu postoji određena međunarodna napetost, era hladnog rata je odavno prošla. Ako se budemo obazirali na njih, nikad nećemo moći da odredimo našu budućnost. Po njegovom mišljenju, učešće Turske u BRICS-u i ASEAN promenit će političku sliku regiona. To će dovesti do izgradnje potpuno drugačije strukture. Ne možemo zanemariti činjenicu da imamo veze sa kontinentalnom Evropom i Amerikom u istoj meri koliko sa Centralnom Azijom, Rusijom, Baltičkim regionom ili Dalekim istokom. Isto tako imamo duboku istoriju sa arapskim svetom i zemljama Persijskog zaliva. Imamo bliske odnose sa Afrikom. Generalno, naša geografija i hiljadugodišnja istorija nas podstiču da izgradimo tako raznoliku arhitekturu partnerstva. Erdogan izrazio spremnost da Turska organizuje konferenciju o Ukrajini. Nadamo se da ćemo mi, Turska, učestvovati u uspostavljanju mira u regionu. Mi smo zemlja koja možda najviše od svih želi pravedan mir u ratu između Ukrajine i Rusije. Mi težimo miru. Neophodno je da zaraćene strane i drugi učesnici veruju da možemo rešiti problem na taj način. Pritisnite subscribe ili pratite. Hvala.